sa padom temperature smanjen je i broj građana koji se za pomoć obraćaju službi hitne medicinske pomoći u Pirotu. U protekla 24 časa bilo je 62 pacijenata, od toga 24 kućne posete. Grad Pirot će finansirati nabavku sanitetskog vozila za službu hitne medicinske pomoći u Pirotu. U toku je nabavka tog vozila, negde za mesec i po dva bi trebali da dobijemo novo vozilo od strane gradske uprave. Onda će biti 10 vozila u našem voznom parku, što svako novo vozilo nam mnogo znači. Broj zaposlenih u hitnoj pomoći je na osnovu broja stanovnika, pošto je sa svakom godinom pad broja stanovnika, pad i broj zaposlenih po tim našim normativima na nivou Ministarstva zdravlja. Tako da po tim normativima mi bi trebali da budemo 9 ekipa, sve ukupno, odnosno 2 ekipe u smeni, što je faktički nemoguće izvesti sa tim brojem ljudi. Saradnja sa ostalim službama u okrugu je na zadovoljavajućem nivou, kaže načelnica. Sa Dimitrovgradom i Belom Palankom je zbog samog tog autoputa postoji potreba za našom saradnjom. Oni nemaju hitnu službu kao takvu, već dežurnu službu i nemaju lekara koji izlazi na teren. Pa za saobraćajne nesreće nama je dovoljno da nam pošalju samo vozilo, eventualno tehničara i vozača. Mi šaljemo naše vozilo i onda zajedno intervenišemo na nesreći. Cilj je, prema rečima načelnice službe, edukacija kadrova. Na tromesečnom nivou se održavaju interne edukacije koje štite živote samih građana, ali i zaposlenih.